Klub malog futbala sa Sagot zabeležio je pobedu nad ekipom Letećeg Holanđanina rezultatom 10-3. Takozvana Ludo družina uspjela je još jednom da ulepša večer svojim pristalicama, a njih 400 sa osmihom napustilo je najstariju halu na Balkanu Madison. A kako i ne bi kada je sa Sagot savladao Letećeg Holanđanina iz Vrbasa rezultatom 10-3. Sudije ovog meča bile su Milić iz Rume i Karačonje iz Sombora. Ekipa sa Sagota igrala je u sastavu: Radić, Vukoje Blažić, Radin, Tošić, Blanuša, Kiš, Drendarević, Paštara, Sani i Nožinić. Letići Holanđanin igraju u sastavu: Đurović, Novaković, Mićunović, Ačanski, Lazetić, Samardžić, Govedarica, Koprivica i Zečević. Iako su bili lišeni zbog parnih žutih kartona svojih ponajboljih igrača, napadača Stankovića i golmana Kalabe, to se nijednog trenutka nije osetilo u igri pulena trenera Milivoja Batinice. Sjajan start domaćina, kombinacija Blažića i odličan potez ekstra talentovanog Kristijana Radina donao je prvi pogodak na meču, i to u četvrtom minutu. Otvorena igra i nonšalancija pojedinaca donela je priliku Mićunoviću, koji je upostio Ačanskog, a on poklon pretvaru u izjednačenju u petom minutu. Već u devetom minutu, posle opravdano dosuđenog penala, Tošić donosi prednost Sasu od 2-1. I od tada samo jedan tim igra, i to domaći, a golovi se ređaju kao na traci. Već u 12. minutu asistenciju Asanija koristi Blažić, koji je lukavo pogodio mrežu Đurovića za 3-1. A u 17. minutu neopreznost gostujuće odbrane na pravi način koristi razigrani Radin i ponovo matira golmana Letećeg Holanđanina za 4-1. Gosti su preko iskusnog Ačanskog uspjeli 19. minutu da postignu svoj drugi gol na meču. Bilo je to sve od njih u prvom delu. Najlepši moment na susretu uviđen je u 20. minutu. Milimetarski pas Vukoja na pravi način iskoristio je Blažić, koji izveo svoju specijalku i izmamio uzdahe publike, postigavši evro pogodak za rezultat 5-2, sa kojim se i otišlo na odmor. Nastavak donosi sličnu situaciju na parketu Madisona. Domaćin igra napadački, a gosti ne pronalaze način da se odbrane. Goleadu u nastavku u 21. minutu na dodavanje Radina otvorio Igor Kiš i povisio rezultat na 6-1. Nije se dugo čekalo na 7. pogodak. On je delo raspoloženog i upornog Blažića, koji nadmudrio gostujuće igrače i kaznio njihovu grešku. Svoj treći gol na meču, a ujedno i poslednji za Vrbašane, Ačanski je dao u 26. minutu posle greške golmana Radića. U listu strelaca u 36. minutu posle solo akcije upisao se Ivan Vukoje i doneo Sasu vođstvo od 8-3. Svoj četvrti, a domaćinu deveti pogodak, doneo je najbolji akter susreta Jovan Blažić u 37. minutu, ponovo na dodavanje Radina. Tačku na ovu rapsodiju i goladu domaćih igrača stavio u poslednjoj sekundi Igor Kiš za konačnih sa Sago 10, Letećeg Holanđanin 3. Vrbas je ekipa koja je već ispala iz prvoligaškog takmičenja. Vjerovatno ne da nisu igrali sa 100% snaga, već opušteno su igrali. To može biti maš dvije oštice kad neko opušteno igra i da napravi iznenađenje, ali eto, mi ga nismo dozvolili, dobro smo odigrali. Pobjeda, sljedeće što nas čeka, to je Niš, i mislim da će nam trebati tu 3 boda za prvoligaški opstanak. Vi kraj su sa onom pobjedom ovdje u Madisonu, vam je poremetio čitavo prvenstvo. Jeste, to je taj naš kiks kući gdje smo izgubili utakmicu, bar smo imali bod, 10 sekundi do kraja, 4-4. Izgubimo 5-4 i to nam je sada u cijeloj toj računci, fale nam ta 3 boda. Mislim da ćemo uložiti sve snage i mjeće da probamo da ostanemo u prvoligaškom takmičenju. Sljedeće kolo idemo u Niš, igramo protiv Vik Najsusa, onda nam dolazi Kolubara, Vranje, igramo dve kući i na kraju idemo u Maribor. Matematika je jasna, potrebno su sve domaće pobjede, a i ovaj Vik Najsus. I Vik Najsus, kad bi imali sreće, dobijemo tamo, tamo igraju čvrsto, jaka ekipa, iskusna, vidjet ćemo šta će biti. Evo i ostalih rezultata 18. kola Premier Futsal Lige Srbije. Kolubara Lazarevac, Tango Lima Novi Sad 0-1, Kopernikus Vidre Niš, Smederevo 1-1. Sa Sagot Letećeg Holanđanin 10-3. Na prvom mestu nalazi se Ekonomac iz Kragujevca sa 48 osvojenih bodova, na drugom mestu je Marbo Intermezzo sa 45, a treće je Vranje sa 29 bodova. Na četvrtom mestu je Smederevo sa 26, Kolubara iz Lazarevca ima 25, a Vik Najsus na šestom i Kopernikus Vidre na sedmom imaju po 23 boda. Ekipa sa Sagot ima 21 bod na osmom mestu. Na devetom mestu je Tango Liman sa 19 bodova, 10 je Konjanik sa 18, Niš 92 ima 16 bodova, a Letećeg Holanđanin na posljednjem 12. mestu 11 bodova. U narednom 19. kolu sastoji se Vranje Kolubara Lazarevac, Vik Najsus sa Sagot, Letećeg Holanđanin Marbo Intermezzo, Konjanik Ekonomac, Niš 92 Kopernikus i Smederevo Tango Liman.